Grad Bor raspisao je početkom jula novi tender za izradu projektne dokumentacije za izgradnju nove opšte bolnice u Boru. Očekuje se da gradski projekat bude završen do kraja godine. Izgradnju bolnice finansiraće Republika Srbija, a konkretni radovi na terenu trebalo bi da počnu sledeće godine. Usled velikog interesovanja građana, Ministarstvo zdravlja nastavlja akciju besplatnih preventivnih pregleda. U nedelju 14. jula od 8 do 17 časova u Domu zdravlja u Boru biće organizovani preventivni pregledi, EKG, kompletna krvna slika, glikemija, merenje krvnog pritiska, kao i ultrazvučni pregled, štitaste žlezde i endokrinološki pregled. U Donjem Milanovcu je organizovan tradicionalni fudbalski spektakl utakmica Mršavi debeli. Nakon uspešnijeg izvođenja penala slavili su Mršavi. Ova sportsko-zabavna manifestacija traje duže od 7 decenija. U Boru u nedelju sunčano i veoma toplo. Minimalna temperatura 23, maksimalna dnevna 36 stepeni. Grad Bor raspisuje početkom jula novi tender za izradu projektne dokumentacije za izgradnju nove opšte bolnice u Boru, koja bi prema planu trebalo da bude locirana u novom gradskom centru na potezu između ovog naselja i Doma zdravlja. Prvi tender za projektovanje je poništen, a razlog je žalba jedne od projektantskih kuća koje su se javile na zahtev da u okviru nove bolnice bude izgrađen heliodrom. Mislim da je sasvim normalno da Borska bolnica treba da ima heliodrom, pogotovo zato što ima 7 rudnika, zato što se nalazi na nekih 100 km od prvog velikog kliničkog centra Niš, Beograd, Kragujevac, i Uprava za javne nabavke je vratila nazad na ponovni postupak javne nabavke za projektovanje nove bolnice bez heliodroma, što je meni neprihvatljivo i što smatram da je načinjen loš potez prema gradu Boru, ali ne želimo da gubimo vreme. Mi smo raspisali javni poziv i 2. augusta će biti otvoren tender za projektovanje i očekujemo do kraja godine da dobijemo završen projekat, a već naredne godine da uz dogovore sa resornim ministrom gospodinom Darkom Glišićem, gde sam juče imao razgovor sa njim, krenemo izgradnju nove bolnice ovde u Boru, jer Bor je zaslužio novu bolnicu. Naša stara bolnica koja se nalazi u drugom delu grada, građena je još 1936. godine, gradili su se Francuzi po tadašnjim standardima, u mnogome se zdravstvo promenilo i to nam daje i obavezni zadatak pre svega gradu Boru, ali i Republici Srbiji, da izgradimo novu bolnicu, a ta lokacija je ovde u novom gradskom centru. Uporedno već naredne godine, 2025. godine, uradit ćemo kompletnu rekonstrukciju Doma zdravlja. Želimo da svaka ordinacija, čekaonica, prilazni delovi objekta, hodici, dobiju drugačiji izgled i da potpunimo taj, zaokružimo taj investicioni proces koji smo pokrenuli mi kao grad, ali i Republika Srbija. Nabavili smo nove aparate, hoćemo da izgradimo nove objekte i da naši sugrađani dobiju mnogo bolje uslove za lečenje. Naravno da vodimo računa i o kadru, o lekarskom kadru, i mislim da ovih dana treba da dođu i neki novi lekari sa strane u grad Bor. Koliko ja znam, u dogovoru i razgovoru sa direktoricom i bolnice i Doma zdravlja, naši mladi lekari koji završavaju studije dolaze ovde, dobijaju specijalizacije, pripremaju se da nastave razvoj zdravstva i podizanje kapaciteta i nivoa zdravstva u gradu Boru. Za izradu projektne dokumentacije iz gradskog budžeta opredeljeno je 40 miliona dinara. Izgradnju nove bolnice finansiraće Republika Srbija, a njena okvirna bruto površina trebalo bi da bude 20.000 kvadratnih metara sa 16 odeljenja, dok je minimalni broj kreveta za smeštaj pacijenata 340. Usled velikog interesovanja građana, Ministarstvo zdravlja nastavlja akciju besplatnih preventivnih pregleda. U nedelju, 14. jula od 8 do 17 časova u Domu zdravlja u Boru, biće organizovani preventivni pregledi za sve građane, pa će oni bez zdravstvenog osiguranja biti u prilici da bez zakazivanja urade EKG, kompletnu krvnu sliku, glikemiju i merenje krvnog pritiska. U cilju prevencije i ranog otkrivanja bolesti, građani će moći da obave i ultrazvučni pregled, štitaste žlezde i endokrinološki pregled. I ovog jula ljubitelji najvažnije sporedne stvari na svetu u Donjem Milanovcu uživali su u tradicionalnom fudbalskom spektaklu utakmici između Mršavih i Debelih, na kraju koje su ovoga puta slavili Mršavi. Tradicija odigravanja ovog jedinstvenog fudbalskog susreta datira još od sredine prošlog veka.
1952. Tada veterani fudbalskog kluba Poreč, inače ugledni ljudi, oformili su, to jest na njihovu ideju krenulo je sa igranjem ove manifestacije Mršavi debeli, koja se pre svega odnosi na zabavu samog građanstva, ali na promociju sporta i ono što sport donosi, a to je na kraju da li amaterski, da li profesionalni sport, sve se na kraju svodi druženje i samo sport i fudbal vam može doneti velika životna prijateljstva. Tako da je poruka i ove manifestacije da se mladi bave sportom, jer će na taj način biti velikih prijateljstva i tako i kod nas, što ova manifestacija dokazuje decenijama. Pa ovo je 16. godina kako ja aktivno igram za ekipu debelih, prvenstveno zbog prijateljstva, drugarstva. Još kad smo bili klinci, ovde su igrali, ne u onom stadionu preko potoka s one strane, igrali su veterani kao pokojni Bora Lombauer i kompanija iz tog vremena. I jako sam srećan i ponosan što se ovo održava i dan danas. Mi ćemo taktički debeli da nastupimo, brzo će se ovi umoriti, jer oni trčaju more, a mi na kraju debeli uvek pobeđuju. Tradicija, preko 50 godina stara. Uvek smo spremni, već 5-6 godina uzastopce i pobeđujemo. Iako su u ovaj susret debeli ušli prilično samouvereno, na kraju su, nakon izvođenja penala, pobedu slavili ipak Mršavi. Zadnje 4 godine su uvek debeli pobeđivali na penale. Red je da malo i Mršavi malo, pošto su se neki već ugojili da bi igrali za debele, da ne bi opet izgubili, pa prošli kod nas. Pa zato da ih pustimo ove godine, najverovatnije da oni malo, da se poraduju malo. Oni vole mnogo povrće i to, a mi više volimo meso i tu je, da mislim, da je problem. Ali ima vremena, imaju oni još vremena da se ugoje do godine, nova utakmica, pa ćemo da vidimo šta će da bude. 2-3 godine kako vodim, ja sam jedan od mlađih generacije, ranije sam igrao fudbal, pa prestao sam da igram fudbal i tako sad vodim tako malo Mršave. I to je to, ovo je tradicija, svake godine se održava ovo takmičenje, igra Mršavi debeli, prošle godine su pobedili debeli, sad se nadam da će pobediti moja ekipa Mršavi i da iznaćemo skoro na 1-1. Svrha današnje utakmice, održavanje tradicije Donjeg Milanovca, druženje i normalno borba za treće poluvreme, kao i svake godine. Od uvek smo bili mi debeli najbolji, možda ćemo ove godine da vidimo da učinimo neki izuzetak, ali nećemo da se damo tek tako lako. Kao i svake i ove godine, posle zvižduka pištaljke za kraj utakmice, usledilo je treće poluvreme, koje i jeste ono što, za razliku od rezultata, ostaje u sećanju i Mršavih i debelih. U Srbiji u nedelju sunčano i veoma toplo, samo se u popodnevnim satima uz lokalni razvoj oblačnosti na jugozapadu zemlje ponegde očekuju kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Vetar slab i umeren na jugu Banata, povremeno i jak južni i jugoistočni. Jutarnja temperatura od 18 do 26 stepeni, maksimalna dnevno 36 do 40 stepeni Celzijusa. U Boru u nedelju prepodne sunčano, popodne sunčano i veoma toplo. Duvaće slab zapadni vetar, minimalna temperatura 23 stepena, maksimalna dnevna 36 stepeni.
Grad Bor raspisao je početkom jula novi tender za izradu projektne dokumentacije za izgradnju nove opšte bolnice u Boru. Očekuje se da gradski projekat bude završen do kraja godine. Izgradnju bolnice finansiraće Republika Srbija, a konkretni radovi na terenu trebalo bi da počnu sledeće godine. Usled velikog interesovanja građana, Ministarstvo zdravlja nastavlja akciju besplatnih preventivnih pregleda. U nedelju 14. jula od 8 do 17 časova u Domu zdravlja u Boru biće organizovani preventivni pregledi, EKG, kompletna krvna slika, glikemija, merenje krvnog pritiska, kao i ultrazvučni pregled, štitaste žlezde i endokrinološki pregled. U Donjem Milanovcu je organizovan tradicionalni fudbalski spektakl utakmica Mršavi Debeli. Nakon uspešnijeg izvođenja penala slavili su Mršavi. Ova sportsko-zabavna manifestacija traje duže od 7 decenija. U Boru u nedelju sunčano i veoma toplo. Minimalna temperatura 23, maksimalna dnevna 36 stepeni.